Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Danas je dan žalosti u celoj Srbiji povodom tragičnih događaja na Kosovu i Metohiji. Dan žalosti proglašen je i u Republici Srpskoj. Posle 4 dana blokade dozvoljen je ulazak u selo Banjska. Prištinsko tužilaštvo oslobodilo je četvoricu Srba zbog, kako je navedeno, nedostatka dokaza. Sveti arhijerejski sinod Srpske pravoslavne crkve izrazio je najdublje saučešće srodnicima svih stradalih u Banjskoj. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić govorit će o situaciji na Kosovo i Metohiji i drugim aktuelnim temama od 21 sat na prvom programu RTS-a. Svečano otvaranje 16. po redu regionalnog sajma privrede u Novoj Pazovi biće upriličeno 28. septembra, tačnije sutra, u 11 časova. Istog dana od 14 časova Tanja Mijajlović ispred Regionalne razvojne agencije Srem održat će predavanje na temu aktuelni javni pozivi za privredu kroz prezentaciju RRA Srem. Drugog dana, u petak, 29. septembra, od 11 do 13 časova održat će se sajam zapošljavanja, a nakon toga će se deliti autosedišta uz predavanje o njihovoj pravilnoj upotrebi. Zatim slede predavanja Zorice Kešelj, direktorke tehničke škole u Staroj Pazovi, i Mirjane Domonji, predsednice ekološkog pokreta EkoSan. Ove godine je prijavljen rekordan broj izlagača, oko 100 čak. Radno vreme sajma, čiji je moto Divan je privredni Srem, biće oba dana od 10 do 17 časova, a ulaz je slobodan za sve posetioce. Danas je punih 80 godina od kako se dogodio stravičan zločin nad meštanima Surduka i borcima iz severnobanatskih sela. Predstavnici lokalne samouprave, ali i Podunavlja i drugih mesta koje su učestvovale u ratu, položili su danas vence za sve žrtve rata. U Surduku je za vreme rata bilo oko 400 domaćinstava i gotovo da je svako učestvovalo u narodno-oslobodilačkom pokretu, o čemu govore podaci da je u operativnim jedinicama učestvovalo 274 borca, od kojih su poginula 64, a 110 su žrtve fašističkog terora. Vence na spomenik u centru Surduka položili su predstavnici opštine Stara Pazova, predstavnici Subnora Vojvodine, Inđije, mesnog odbora Podunavlje, mesnog odbora Karađorđevo, mesne zajednice Laćarak, predstavnici mesnih udruženja Subnora Novi Banovci, Stari Banovci, Belegiš i Surduk. Opština Stara Pazova kao turistička destinacija bila je tema prezentacije koju su povodom Svetskog dana turizma pripremili učenici prve i druge godine ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić iz Stare Pazove, smer turistički tehničar. Uz sadržajnu video prezentaciju na 6 jezika su predstavili prirodne lepote kraja, istoriju, kulturu, manifestacije, sport i gastronomiju, a od recikliranih materijala uradili su i maketu po njima najatraktivnijih lokacija i objekata. U pripremi javnog časa pomogli su profesori istorije, jezika i književnosti, informatike i stručnih predmeta, a tema ovogodišnjeg dana turizma je turizam i zelena ulaganja, što podrazumeva ulaganje u planetu, prosperitet i ljude, prvenstveno obrazovanje. Uz podršku opštine i turističke organizacije, ekonomsko-trgovinska škola u Staroj Pazovi je upisala već drugu godinu turističkih tehničara po dualnom obrazovanju, i to je trenutno među najpopularnijim smerovima u ovoj školi, naglasio je direktor Vladimir Marinkov. Trio Spirito Gentil u sastavu flauta, klavir i kontrabas nastupit će sutra u Staroj Pazovi u okviru ciklus koncerata klasične muzike. Početak koncerta je u 20 časova u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi, a na programu će biti dela Baha, Forea i Rahmanjinova. U petak će u klubu Rut 77 u Staroj Pazovi biti organizovano rock disco veče kao humanitarna žurka na kojoj će se prikupljati novac za lečenje mlade staropazovčanke. Ova 17-godišnja devojka ima dijagnoze nekoliko bolesti, a novac joj je neophodan za svakodnevne terapije, analize, kontrole, lekove. Humanitarno veče na kojem će nastupiti nekoliko DJ-eva organizuje lokalno udruženje Human Show zajedno sa udruženjem Zagrli srcem
Nikola Vulinović i klubom Rut 77 uz podršku javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija, urbanizma, toplane, opštinske stambene agencije i programa Saznaj, deluj, reši. Humanitarna žurka sa muzikom 90-ih i 2000-ih godina počinje u 21 čas. Crveni krst Stara Pazova nastavlja sa organizovanjem akcija dobrovoljnog davanja krvi u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Naredna akcija biće održana sutra ispred zgrade opštine Stara Pazova, gdje će se nalaziti transfuziomobil u vremenu od 8 do 14 časova. Za sutra EPS najavljuje radove u Staroj Pazovi. Bez struje će od 9 do 10.30 časova ostati potrošači u stambenoj zgradi u ulici Ćirila i Metodija, brojevi 44 i 46. Sutra ujutru sveže, ali tokom dana pretežno sunčano vreme. Najniža jutarnja temperatura do 15, a najviša dnevna do 28 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno večer.